Ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković rekao je da je iz trojke upućen poziv parlamentarnim strankama na nivou Bosne i Hercegovine da u ponedeljak dođu na sastanak na kojem bi bilo razgovarano o izmjenama Ustava BiH. Prema njegovim riječima, cilj je da se riješi prioritetno pitanje i pretpostavka za izmjenu izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje se tiču provođenja presuda međunarodnih sudova. Nema kompromisa ni razgovora o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, koji je na snazi, i o apsolutnoj usklađenosti Bosne i Hercegovine sa stavovima Evropske unije, poručio je Konaković govoreći o jučerašnjem sastanku sa zvaničnicima Evropske unije. Usklađenost sa spoljnopolitičkim stavovima unije odnosi se i na stavove i izjave unije prema Rusiji. Svaki put provjerimo, kad je Evropska unija jedinstvena, kad sve zemlje imaju isti stav, nalog iz ovog ministarstva i sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju je taj stav se imperativno prati. Mi se pridružujemo izjavama Evropske unije kada god je Evropska unija jedinstvena. I tu nema razgovora. To ću ponavljati koliko god treba i to je čisto i zakonito. I ponavljam, to je naša obaveza. Mogu gospođa Cvijanović, Komšić, Bečirović misliti šta god hoće po nekoj temi. Pogotovo kad nemaju jedinstven stav, kada nam ne daju stav predsjedništva, organa, mi ne razmišljamo, niti treba da razmišljamo, imperativ je usklađeno sa Evropskom unijom.